Opština Bela Palanka završava realizaciju dvogodišnjeg projekta finansiranog iz sredstava programa prekogranične saradnje. Reč je o uspostavljanju sistema za ranu prevenciju odbrane od poplava. U okviru projekta nabavljena je vredna oprema koja je svoju punu primjenu imala već tokom januarskih poplava koje su teško pogodile i ovu opštinu. Na završnoj konferenciji održanoj u Beloj Palanci prezentovane su sprovedene aktivnosti i rezultati primjene stanice. Zbog aktuelne epidemiološke situacije izostao je dolazak partnera iz bugarske opštine Tropole koja je vodeći partner u projektu, ali su njihovi predstavnici pratili i učestvovali preko Zoom aplikacije. Instalirani su sistemi na brani Divljanskog jezera i na Mokranjskoj reci, tako da preko tog sistema naše javno komunalno preduzeće dobije određene parametre. Čuli smo ovde na konferenciji da se meri protok vode, temperatura vazduha, zatim ono što je vrlo bitno, količina padavina, tako da smo, kao što smo već rekli, primjenu ovog sistema već imali u januaru mesecu, kao što je rekao direktor Komnisa, gde smo dobijali određene podatke i ustanovili smo da opasnost najveća ne preti od sliva Mokranjske reke, već od reke Nišave, tako da je ovaj sistem dao, da kažem, neke svoje prve rezultate. Podaci koji se očitavaju na stanici dobija u realnom vremenu javno komunalno preduzeće Komnis, ali i relevantne institucije koje prate stanje vodotokova u Srbiji. Ove podatke uporedo dobijaju ljudi iz Srbija vode, dobijaju ljudi iz Hidrometeorološkog zavoda Srbije, tako da, da kažem da je vrlo bitno da se te informacije brzo menjaju i da mi u realnom vremenu imamo određene informacije. Pored opreme koja je instalirana, nabavljeno je jedno vozilo i, da kažem, izvršena je obuka ljudi iz štaba i ljudi iz javnog komunalnog preduzeća, tako da su prošli određenu obuku i dobili određene sertifikate za delovanje u tim situacijama. Svesni smo svi da elementarna nepogoda niko ne može da je predvidi, da zna kada će da se desi, ona se desi, moramo da pravovremeno reagujemo. Upravo ovaj sistem služi da nam da neke, da kažem, informacije kada će to da se desi, kako bi mogli prevashodno preventivno da se deluje, da se sačuvaju pre svega ljudski životi, a i imovina građana. Dvogodišnji projekat sa partnerima iz Bugarske koji su imali slične aktivnosti zvanično se završava 16. maja ove godine. Opština Bela Palanka punih 10 godina sa partnerskom opštinom Metropola iz Bugarske koristi sredstva iz programa prekogranične saradnje. Zajedno su realizovali nekoliko važnih infrastrukturnih projekata. Ukupna vrednost projekta uspostavljanje sistema za ranu prevenciju odbrane od poplave iznosi 592.254 evra. Budžet vodećeg partnera opštine Metropola je 329.455 evra, a Bele Palanke 262.799 evra.